Litvanija je u ponedeljak počela izgradnju vojne baze koja će primiti do 4000 borbeno spremnih nemačkih vojnika kada bude završena do kraja 2027. godine. Nemačka se obavezala da će rasporediti trupe u članici Evropske unije koja se graniči sa Rusijom prošle godine, preneo je Reuters. Nemački ministar odbrane Boris Pistorius uporedio je odluku sa slanjem savezničkih snaga u zapadu Nemačku tokom hladnog rata za odbranu zapadne Evrope u slučaju sovjetskog napada. Litvanski načelnik generalštaba Raimundas Vaiksnoras procenio je da će zemlja potrošiti više od milijardu evra u naredne tri godine za razvoj baze u jednom od najvećih građanskih projekata u svojoj istoriji. To je ogromna investicija za naciju od 2,9 miliona ljudi sa ekonomijom koja je desetina veličine Nemačke, rekao je on na marginama ceremonije početka gradnje. Baza u Rudninkaiju, blizu glavnog grada Vilnusa i samo 20 km od ruskog saveznika Belorusije, smestit će do 4000 vojnika, prostor za skladištenje i održavanje tenkova i druge opreme. U neposrednoj blizini je suvlaki koridor dugačak 65 km koji spaja rusku esklavu Kaliningrad sa Belorusijom. Da li NATO ovim potezom šalje poruku Rusiji da bi vojno mogao da zatvori Kaliningrad, inače najbranjeniju teritoriju na planeti sa moćnim nuklearnim arsenalom? Podsjetimo, beloruski predsjednik Aleksandar Lukašenko izjavio je u ponedjeljak da ukrajinski predsjednik Volodomir Zelenski tera ruskog lidera Vladimira Putina da upotrebi nuklearno oružje i ostane bez i jednog saveznika, prenose medije.